Faradejevi zakoni govore da je u procesu elektrolize ukupna masa izdvojene supstance na svakoj elektrodi srazmerna količini naelektrisanja proteklog kroz elektrolit, pri čemu parametar srazmernosti zavisi od atomske mase i valence iona koji učestvuju u elektrolizi. Posmatrajmo proces elektrolize koji se odvija u rastvoru hlorovodonične kiseline, HCl. Kada se uspostavi električno polje u rastvoru, počinje usmereno kretanje iona, i to aniona, Cl minus, ka pozitivnoj elektrodi i kationa, H plus, ka negativnoj elektrodi. Oni stižu do elektroda gde se neutrališu i vezujući se za još jedan takav atom, isparavaju iz nje. Merenjem masa izdvojenih para, H2 i Cl2, može se utvrditi da je njihov odnos jednak odnosu njihovih atomskih masa, čime se uz činjenicu da se u oba slučaje radi o jednovalentnim atomima, potvrđuje važenje Faradejevih zakona.